Gost emisije Intervju 20 ovog petka je novoizabrani policijski komesar kantona Sarajevo, Mevludin Halilović. Pogledala sam jedan snimak prošle sedmice, vi ste mi rekli da su osobe sa tog snimka već uhičene, je li tako? Strašno je taj snimak izgledao, dakle riječ je o upadu, odnosno pljačka je jedne trgovine iz Sarajevske. Mi smo, znači, ta lica lišli u jednoj akciji koju smo vodili pod nadzorom kantonalnog tužilaštva i ta je akcija vođena 5-6 mjeseci. Radi se o licima koja su, pored toga što izvršavaju krivična djela razbojništva, učestvuju u rasturanju i preprodaji narkotičkih sredstava i to je bila jedna zajednička akcija naših odjeljenja za borbu protiv droge i odjeljenja za opšti kriminal u saradnji sa jedinicom za specijalističku podršku, jedinicom za podršku i tu smo isto tako imali veći broj lica koja su lišena slobode. Od tih lica koja su lišena slobode, njih 11 je određena pritvor u trajanju od mjesec dana i te aktivnosti se nastavljaju, znači zajedno sa tužilaštvom, nastavljaju se dokumentovanje kriminalnih aktivnosti te organizovane grupe. Ima sa područja, znači, Sarajeva, sa područja istočnog Sarajeva, sa područja Pala, znači to je jedna bila organizovana grupa koja je, znači, pored krivičnih djela razbojništva, razbojničkih krađa, drskih krađa, vršila je krivična djela preprodaje i rasturanja narkotičkih sredstava na području kantona Sarajeva. Pored redovne policije koja je na području svake policijske uprave, uključili smo i naše dvije jedinice, to je jedinica za specijalističku podršku i jedinica za podršku, tako da mi pogotovo, znači, u dane vikenda i drugim danima shodno procjeni angažujemo veći broj patrola koje rade samo po pitanju kontrole učesnika u saobraćaju, prevashodno po pitanju kriminaliteta i narušavanja javnog reda i mira. Nisam prije nikad vidjela te specijalce, oni su se unatrag nekoliko mjeseci pojavili, to je vaša odluka? Da, da. Mi smo procijenili da i jedinica za specijalističku podršku treba izaći na ulice. Povećano prisustvo specijalaca, evo da tako kažemo, te jedinice za podršku. Da li je to rezultiralo da učinkovitost policije kantona Sarajevo u uhićenju, recimo, nekoga bude bolja? Mi smo imali u 2016. godini u dva slučaja, odnosno u tri slučaja, u dva slučaja smo imali kad su u pitanju teške krađe motornog vozila, gdje su pripadnici jedinice za specijalističku podršku upotrijebili vatreno oružje, gdje je došlo do razmjene vatre između, znači, policije i izvršilaca krivičnih djela, gdje su bile i smrtne posljedice iz tih, da kažem, iz te upotrebe. I nakon toga mi smo imali daleko manji broj krađe motornih vozila, pa čak i do 50% u odnosu na period u prošloj godini. Tako da je to rezultat ti, da kažem, aktivnosti jedinice za specijalističku podršku, jedinice za podršku rezultiralo poboljšanjem stanja sigurnosti na području kantona Sarajeva. Intervju 20. Obavezno pogledajte.